Dobro večer, poštovani gledaoci. Vijest dana. Kristijan Šmit suspendovao je zakon o nepokretnoj imovini RS-a. O svemu ovome i drugim aktuelnim temama govorimo u nastavku. Kristijan Šmit je nakon sastanka Vijeća za provedbu mira poništio zakon o nepokretnoj imovini RS-a koji je na snagu trebao stupiti sutra. Vijest je to koja je stigla prije nekih 15 minuta. Danas je vanredno zasjedalo i Vijeće za implementaciju mira, a još prošle sedmice iz Ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini je zatraženo da Ustavni sud Bosne i Hercegovine hitno reaguje kada je u pitanju ovaj sporni zakon. PIK je ipak Šmitu dao zeleno svjetlo da posegne za svojim ovlastima ukoliko ne bude odluke Ustavnog suda i onemogući stupanje na snagu ovog spornog zakona. Podsjećamo, zastupnici u Narodnoj skupštini RS-a su 28. decembra prošle godine usvojili zakon o nepokretnoj imovini RS-a koji se koristi za funkcionisanje javne vlasti u RS-u. Isti takav zakon Ustavni sud Bosne i Hercegovine je stavio van snage na sjednici 22. septembra, odlučujući na osnovu apelacije 6 delegata Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. U obrazloženju Ustavni sud Bosne i Hercegovine je tada naveo da RS nema ustavnu nadležnost za regulisanje tog pitanja, jer se radi isključivo o nadležnosti države. Zakon koji je Šmit suspendovao usvojen je na sjednici NSRS-a 10. februara, no malo uoči njegovog stupanja na snagu, visoki predstavnik je donio odluku da se ne sprovodi do odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Prema ovom zakonu, nepokretna imovina koju koriste vlasti RS-a, odnosno jedinice lokalne samouprave, javna preduzeća, javne ustanove i druge službe koje je osnovao entitet RS, po sili zakona, kako se navodi u tekstu, pripada njima. Podsjećamo naše gledaoce, Face televizija je prva najavila ovakav mogući rasplet događaja u subotu u centralnom dnevniku sa Senadom Hadžifejzovićem. Još tada smo nagovijestili da će visoki predstavnik reagovati u slučaju novog pokušaja prisvajanja državne imovine, što se upravo i dogodilo. Ponedjeljak, ovo je tačno, kada ističe rok za podnošenje apelacije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine za zakon o državnoj imovini koji je usvojila Narodna skupština RS-a, zasjeda PIK. Na stolu su dvije opcije, javlja taj izvor. Prva je ponovno suspendovanje zakona. Šmit je to već jednom uradio, dakle nije ga ukinuo, to već ga je samo suspendovao, odložio. Ili druga varijanta, Šmit ili PIK donijeće državni zakon o državnoj imovini koji će važiti dok državni parlament ne donese novi. To će biti u svakom slučaju u obje varijante vrlo komplikovani novi zaopet na našoj političkoj sceni. Upravo tako, poštovani gledaoci, počinje novi politički zaplet, borba za državnu imovinu, za vlast, opstanak koalicije osmorka HDZ-SNSD, redefinisanje odnosa, kako kaže Dodik, ili razilaženje, kako je Konaković rekao u face-to-face-u sa Senadom Hadžifejzovićem. Svakako pratimo sve reakcije i objavljujemo ih u Vjesniku. Nastavljamo dalje sa ostalim vijestima. Sljedeća se tiče upravo Kristijana Šmita, koji se našao na udaru i radi izmjena izbornog zakona tokom izborne noći. Osim što se formiranje vlasti u federaciji našlo u pat poziciji, stižu i nove optužbe na račun OHR-a. Iz SDA tvrde da Šmit vodi tajne pregovore sa određenim predstavnicima političkih stranaka i da planira novo nasilje nad Ustavom federacije. Na kraju saopštenja poentiraju novim prijetnjama, revoltom stotina hiljada birača. SDA se oštro protivi namjerama visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu Kristijana Šmita da dodatnim odlukama nameće rješenja kojima je isključivi cilj da se u formiranju vlasti u federaciji zaobiđe volja kluba Bošnjaka. Zahtijevamo da visoki predstavnik i njegov ured odmah obustave tajne razgovore koje vode s dijelom političkih stranaka, čiji su detalji procurili u javnost i odustanu od nametanja novih odluka. Opravdano sumnjamo da se i ovi razgovori vode u koordinaciji sa zvaničnim Zagrebom, kao što je bio slučaj prilikom nametanja rješenja
poverenja u izbornoj noći. Tom odlukom je visoki predstavnik, umjesto sankcija zbog blokade implementacije izbornih rezultata iz prethodnog mandata, nagradio HDZ BiH i ojačao njihovu poziciju. Od PIK-a tražimo da zaustave OHR u namjeri da počinje novo nasilje nad Ustavom Federacije i izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, te time dodatno produbi krizu i izazove nesagledive posljedice, provocirajući opravdani revolt stotina hiljada birača, čiju volju visoki predstavnik klasičnim izbornim inženjeringom kani poništiti. Dok iz SDA dolaze silna saopštenja, o upitnom akademskom zvanju svoje članice i supruge predsjednika stranke se niko ne oglašava. Klupko se polako odmotava sa današnjim zvaničnim prijedlogom Komisije Senata za poništenje diplome Sebije Izetbegović, stvari se polako privode kraju. Dokument su potpisali članovi komisije koju predvodi dekan Stomatološkog fakulteta u Sarajevu Muhameda Janović. Na osnovu prikupljene dokumentacije i uvida u istu, komisija je na posljednjoj sjednici usaglasila da je jedini prijedlog taj da se diploma poništi. To će posljedično značiti da će se Sebiji Izetbegović poništiti statusi magistra, docenta, doktorat, ali i status profesora na Univerzitetu u Sarajevu. Kako nam je rektor univerziteta Rifat Škrijelj potvrdio, sjednica Senata trebala bi biti održana uskoro. Kosovo i Srbija započeli su novu rundu pregovora o normalizaciji odnosa. U Briselu se održava jedan od ključnih sastanaka kosovskog premijera Albina Kurtija i srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića o njemačko-francuskom planu. Zabrinuti Aleksandar Vučić i opušteni Albin Kurti najprije su se odvojeno sastali sa predstavnicima Evropske unije, a potom su svi skupa sjeli za isti sto. Kosovski premijer Albin Kurti izjavio je da bi Beograd mogao pristati na de facto priznanje Kosova, te da se očekuje da će sporazum o normalizaciji odnosa biti postignut do kraja godine. Kurti se i dalje drži tvrdnje da bi zajednica srpskih opština na Kosovu bila slična RS-u, te ističe da je potreban veliki oprez tokom pregovora. Sastanci u ovom momentu još uvijek traju, a po završetku šef evropske diplomatije Josef Borrell obavijestit će javnost o rezultatima pregovora. Tursku je danas potresao novi zemljotres jačine 5,6 stepeni po Richteru. Srušene su 22 zgrade, jedna osoba je poginula, a 103 su povrijeđene. Spasioci tragaju za nekoliko preživjelih koji su ostali zarobljeni ispod ruševina, a koji su netom prije zemljotresa došli u svoje oštećene domove kako bi pokupili ono što im je ostalo od imovine. Tri sedmice nakon razornog zemljotresa u kojem je poginulo više od 50.000 ljudi, novi zemljotres jačine 5,6 stepeni po Richteru pogodio je okrug Esenyurt u Turskoj Malatji. Prema posljednjim informacijama poginula je jedna osoba dok su 103 povrijeđene, a uništene su 22 zgrade. Prema izjavama svjedoka, zemljotres osjetio i u području na kojem su preživjeli iz ranijih zemljotresa našli privremeni smještaj. Povrijeđene osobe smještene su u našim zdravstvenim ustanovama. 6 povrijeđenih je na operaciji, 3 na odjelima za intenzivnu njegu. Svakome od njih želim brz oporavak. Jedna porodica, tačnije otac i kćerka, ostali su zarobljeni ispod ruševina. Međutim, brzom reakcijom spasioca spašeni su i prevezeni u bolnicu. Erdogan poručuje da će vlasti Turske svojim građanima obezbijediti bolje, ljepše i sigurnije domove. Ne možemo zanemariti strukturne promjene u našim zemljotresom pogođenim gradovima u kojima smo živjeli u bratstvu i koji su dom civilizacija hiljadama godina unazad. Čuvajte svoj grad. Nikada nemojte trajno napustiti svoje ognjište. Mi ćemo vam obezbijediti bolje, ljepše, sigurnije i novije domove za svakoga čiji dom je srušen. Izgradit ćemo skoro 50.000 domova samo u Adijamanu. I za pomozi.ba oglasili su se saopštenjem u kojem navode da je udruženje Dobro.ba proteklog vikenda dopremilo značajnu količinu agregata, grijalica i konvektora, koje su skupili u akciji, a da će ih oni, kako navode, idućim konvojem pomoći poslati u zemljotresom pogođena područja Sirije i Turske. U Ukrajini nova ruska granatiranja, ali i nove kontraofanzive. Ukrajinske snage okupatorima su nanijele težak poraz uništenjem elitne ruske jedinice tokom njihovog napada na grad Vuhledar. Na satelitskim snimcima uočeno je najmanje 10 izgorjelih oklopnih vozila, za koje se tvrdi da su bili dio ruske elitne pješačke brigade.
Nastavljaju se žestoki ruski napadi na istoku Ukrajine. Granatirana su područje oko Sumija, Kostjanitivke i Hersona. Rusi su izveli i zračne napade na Mikolaivsku oblast. Sirene za zračnu opasnost oglašene su u više oblasti širom Ukrajine, uključujući i Kijev. Volodimir Zelenski odobrio je nove sankcije protiv ruskih pojedinaca, te smijenio ukrajinskog zapovjednika oružanih snaga. Pritisak Ukrajine će se nastaviti. Pritisak svijeta na terorističku državu će se nastaviti. Ukrajinska vojska objavila je snimak uništavanja ruskih tenkova. Snimak dronom zabilježen je tokom nedavnog ruskog napada na Vuhledar i prikazuje udare ukrajinske artiljerije na nekoliko ruskih tenkova i oklopnih vozila. Iza Bjelorusije je saopšteno da je ruski nadzorni vojni avion A-50 oštećen u napadu dronom na aerodromu u blizini Minska. Bivši ruski predsjednik Dmitri Medvedev rekao je da kontinuirana opskrba Kijeva oružjem rizikuje globalnu nuklearnu katastrofu. Naši neprijatelji upravo to rade, ne želeći shvatiti da će njihovi ciljevi sigurno dovesti do totalnog fijaska, gubitak za sve, kolaps, apokalipsa, u kojoj stoljećima zaboravljate na svoj bivši život, sve dok ruševine ne prestanu emitovati zračenje. Vijeće UN-a za ljudska prava sastalo se u zajedničkom opozivu da osudi rusku invaziju na Ukrajinu i proširi istragu ratnih zločina u sukobu. Antonio Guterres poručuje da je ruska invazija pokrenula najveće kršenje ljudskih prava. Rijaset islamske zajednice bio je prinuđen reagovati danas i ograditi se od pamfleta koji kruži u javnosti, a u kojem se poziva na masovne proteste protiv apartheida OHR-a, a na kojem se našlo i ime Rejsulu Lemeka Vazovića. U nastavku Vjesnika slijedi pregled ostalih aktuelnih vijesti iz naše zemlje, regije i svijeta. Nakon što je na društvenim mrežama objavljen pamflet u kojem se poziva na masovne proteste protiv nametanja apartheida od strane međunarodne zajednice, a na kojem se našlo ime Rejsule Mekavazovića, Rijaset islamske zajednice najoštrije osudio zloupotrebu imena Rejsule Meke te istakao da nema ništa sa objavljenim pamfletom. Snijeg stvorio probleme širom Bosne i Hercegovine. U Zeničko-Dobojskom kantonu registrovano 14 saobraćajnih nesreća. 6 osoba zadobilo lakše tjelesne povrede. U Goražu zbog snježnih padavina proglašena vanredna situacija. Veći dio grada ostao bez vode i struje. Zbog snijega koji je izazvao poteškoće lokalnom stanovništvu, nastava u osnovnoj školi u Bosanskom Grahovu odvija se online. Igor Crnadak izjavio da najveća opasnost za RS nisu političko Sarajevo i NATO, nego ovakav sistem. Sistem u kojem nema nikakvog reda i u kojem glavnu riječ imaju ljudi sa kupljenim diplomama, a oni koji čine najgnusnija djela poput ubistva slobodno šetaju, poručio Crnadak. Johan Sadler poručio da je napredak Bosne i Hercegovine na dohvat ruke. Napredak ka članstvu u Evropsku uniju je okosnica programa nove koalicije. Od njih očekujemo da ispune ovu obavezu. Prilika se mora iskoristiti, poručio Sadler. U kantonalnom sudu Sarajevo održan glavni pretres zbog ubistva sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vojinovića. Pred sudijom Igorom Todorovićem ispitan svjedok Emir Mehmedagić. Mehmedagić spomenuo poziv koji je evidentiran za vrijeme dok je Sava Marinković bio u zatvoru u Njemačkoj, a na kojem je rečeno: otresla je ona budala glave onim policajcima u Sarajevu. Premijer Sjeverne Makedonije Dimitar Kovačevski izjavio da je prijedlog za formiranje zajednice albanskih opština neprihvatljiv, neozbiljan, neevropski i neamerički. Snijeg pravi probleme i u Srbiji. Hiljade domaćinstava ostalo bez struje. 13 evropskih zemalja sastaće se utorak u Štokholmu, gdje se očekuje da će zajedno uspostaviti nuklearni savez, prvi te vrste u Evropskoj uniji. Italijanske vlasti saopštile da je najmanje 59 osoba, uključujući novorođenče, djecu i nekoliko žena, poginulo nakon što je drveni čamac u kojem su bile izbjeglice razbio o stijene na obali Kalabrije. Vjesnik polako privodimo kraju. Naše gledaoce svakako podsjećamo na vijest dana. Dakle, visoki predstavnik Christian Schmidt suspendovao je zakon o nepokretnoj imovini RS-a. Za kraj vjesnika prva reakcija savjetnika Milorada Dodika, Radovana Kovačevića i delegata SNSD-a u Domu naroda, kazao je da neizabrani stranac bez legitimiteta prijeti ukidanjem zakona koji su usvojili demokratski izabrani predstavnici naroda u zvaničnoj instituciji. Bosna i Hercegovina možda može opstati ukoliko odgovornost
za njenu budućnost preuzmu domaći lideri, a ukidači mogu dovesti samo do ukidanja Bosne i Hercegovine. Svakako pratimo sve reakcije, izvještavamo vas u našim emisijama. U večerašnjem vjesniku toliko. Sve reakcije na posljednju odluku Kristijana Šmita svakako nastavite pratiti i na našem portalu face.ba. U večerašnjem vjesniku toliko, poštovani gledaoci. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.